Pozdrav svima, rešavamo zadatak koji glasi pravougaonik i kvadrat imaju jednake površine od 100 cm kvadratnih. Kako je jedna stranica pravougaonika za 2 cm kraća od stranice kvadrata, izračunati obime kvadrata i pravougaonika. Dakle, imamo dat neki kvadrat sa jedne strane, a sa druge strane imamo dat pravougaonik koji imaju istu površinu. Njihova površina u oba slučaja je 100 cm kvadratnih. Ako je jedna stranica pravougaonika za 2 cm kraća od stranice kvadrata, uzet ćemo da kvadrat ima svoju stranicu A, a da pravougaonik ima recimo svoje stranice A veliko, B veliko. Dakle, jedna stranica pravougaonika je za 2 cm kraća od stranice kvadrata. Ajmo da nađemo za početak kolika je ta stranica kvadrata. Mi znamo da je površina kvadrata takva da može da se izračuna po formuli a puta a, odnosno a na kvadrat, a sa druge strane imamo po tekstu zadatka da je ta površina a puta a, odnosno a na kvadrat, jednaka 100, tako da ćemo a dobiti tako što nađemo kvadratni koren iz 100 i dobit ćemo da je stranica kvadrata 10 cm, dakle a je 10 i kaže da je jedna od stranica pravougaonika za 2 cm kraća od stranice kvadrata. Dakle, to će biti manja stranica pravougaonika, u ovom slučaju B će biti isto kao i A, samo minus 2, odnosno B će biti jednako, našli smo da je A 10 cm i kada od toga oduzmemo 2 dobit ćemo da je to 8 cm. E sad je potrebno da nađemo koliko je A. Pa mi znamo da je površina pravougaonika A puta B, što znači da po tekstu zadatka opet imamo da je površina 100, A ne znamo koliko je, a B znamo da nam je 8. A ćemo dobiti tako što 100 podelimo sa 8, a 100 kada se podeli sa 8 dobit ćemo 12,5 cm. Sada je potrebno u nastavku da nađemo obime ovih figura. Dakle, veoma jednostavno je naći obim kvadrata. On se izračunava po formuli 4 puta a, odnosno obim će biti jednak 4 puta 10, odnosno to će biti 40 cm. Slično tome, potrebno je da nađemo obim pravougaonika. On se dobija po formuli 2 puta u zagradi a plus b. Naravno, mi smo ovdje koristili u tekstu zadatka veliko A i veliko B. Obim pravougaonika će biti jednak 2 puta. A nam je 12,5, B nam je 8. Obim pravougaonika će biti jednak 2 puta. 12,5 plus 8, to će biti 20,5 cm. Odnosno, obim pravougaonika će biti, kad pomnožimo 20,5 sa 2, dobit ćemo 41 cm i to su rešenja ovog našeg zadatka. To je to, pozdrav!